prevodilac pri delegaciji Evropske unije u Bosni i Hercegovini. To je zanimanje koje nisam nužno sama izabrala. Ono što ja sam izabrala je sada već davne 97. da upišem filozofski fakultet u Tuzli. Ta fakultet mi je dao potrebna znanja i vještine da bude konkurentna na tržištu rada. Vama svima svakako mogu preporučiti da napravite isti izbor za Ben filozofiju.